Poštovani gledalci, pratite Dnevnik RTV-a. Ja sam Goran Neror, a ovo su vesti koje su obeležile dan. Troje povrađenih koji su nakon nesreće na železničkoj stanici u petak zbrinuti u Klinički centar Vojvodine i dalje u teškom stanju. Emanuele Giafre predao predsjedniku Vučiću godišnji izveštaj Evropske komisije u Srbiji za ovu godinu. Dan pred američke izbore, ni jedan kandidat nema ubedljivu prednost. Sutra, nakon hladnog jutra, tokom dana sunčana. Najviše 15 stepeni. U Vojvodini je treći dan žalosti zbog pogibije 14 osoba u rušenju nadstrešnice na železničkoj stanici u Novom Sadu. Tri osobe koje su teško povređene u nesreći i dalje su u Univerzitetskom kliničkom centru Vojvodine, gde je i naša novinarka Laura Vojković. Laura, u kakvom su stanju povređeni? Gorane, od crnog petka, odnosno od 1. novembra, kako će u istoriji Novog Sada ostati upamćen petak, 1. novembar, sve misli, odnosno sva pažnja javnosti usmerene su na Univerzitetski klinički centar u kome se multidisciplinarni timovi lekara, ali i medicinskog osoblja bore za tri mlada života. Ima li pomaka u njihovom zdravstvenom stanju? Saznaćemo od profesora dr. Vesne Turkulov, direktorke Univerzitetskog kliničkog centra. Doktorka, da li su oni i dalje životno ugroženi? Oni su i dalje životno ugroženi. Radimo na stabilizaciji njihovog zdravstvenog stanja. Nažalost, nemamo lepih vesti da su bolje, ali živi su i borba traje i dalje. Doktorka, oni su prethodnih dana bili na brojnim dijagnostikama, ali su imali i brojne hiruške intervencije. Tako je, to su ne samo ortopedske, to su i vaskularne, abdominalne, neurohiruške intervencije. To je prosto neminovno kada se radi o tako teškim traumama sa povredama i nagnječenjima unutrašnjih organa. Svakodnevno se radi dopunska dijagnostika, prati se njihovo stanje i spram potreba se rade i hiruške intervencije. Da li bi oni bez aparata za disanje mogli da funkcionišu samostalno? Ne bi mogli, ali nije to samo problem sa disanjem. Problem je i sa cirkulacijom, problem je sa bubrezima, tako da povrede su vrlo teške, tako da prosto i hemodinamski su, mi to tako kažemo, nestabilni, tako da i tu dobijaju svaku vrstu potpore, neki od njih se dializiraju, tako da zaista je jedna teška i kompleksna situacija. U čekaonici u zgradi iza nas u urgentnom centru isto potresni prizori, 24 časa članovi porodice borave ovde. Jeste, to su divni ljudi koji, eto, ova muka natrla da sede ovde, oni zaista ne žele da idu odavde, mi smo im nudili i smeštaju unutra, oni ne žele, tako da eto, svu podršku im pružamo koliko možemo i toplu ljudsku reč i psihološku i psihijatrijsku podršku, tako da svaki dan razgovaramo sa članovima porodice, sa onima koji to žele, tako da je to u stvari podrška njima namenjena. Hvala vam puno, doktorka, na svim ovim informacijama. Dakle, čuli ste monitoring sva tri mlada pacijenta od strane stručnog tima Univerzitetskog kliničkog centra se obavlja 24 sata dnevno. Nadam se da ćemo koliko ovih dana imati i nešto pozitivnije informacije. Studio. Laura, hvala i tebi i tvoje sagovornici na ovom uključenju. A u Skupštini grada Novog Sada je od danas otvorena knjiga žalosti. Svi koji žele da izraze saučešće porodicama preminulih mogu to da urade danas i sutra do 20 časova. Mnogi građani su ubrzo nakon otvaranja knjige žalosti u miru i tišini čekali da se upišu u knjigu žalosti, podele emocije i saosećaju sa porodicama nastradalih. Nažalost, ovo je stvarno jedan od možda i najtežih sad poslednje vreme dana u Novom Sadu. Ja i moji kolega smo došli sa klinike i ništa, napisao sam da Bog uzima sebi najbolje, neka im je laka crna zemlja i večna im slava. Dugo sam pisala, ali ono što mislim i što imam da kaže ne može uopšte da stane na taj papir. Ta tuga i bol, to je nešto strašno. Nikad više da nam se ovo ne dogodi. Velika tragedija za naš grad, pijetet žrtvama. Šta drugo napisati, šta drugo reći ovim bolnim momentima. Velika tragedija za sve nas i da čini mi se da situacija kada pravednici stradaju i kada preuzimaju grehe svina za sve nas. Teško ovo što se dogodilo, izjavila sam samo saučešće porodicama, to je najmanje što možemo da uradimo za njihovom momentu. Siguran sam da će nadležni organi ustanoviti ko je odgovoran za tragediju u Novom Sadu, poručio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. On je još jednom izrazio saučešće porodicama nastradalih.
Pre svega još jedan put želim da izrazim saučešće porodicama nastradalih na železničkoj stanici u Novom Sadu i da kažem da sam siguran da će nadležni državni organi ustanoviti ko je odgovoran krivično za tragediju koja je zadesila našu zemlju. Saučešće porodicama žrtava je danas izjavio i šef delegacije Evropske unije Emanuele Žiofre. On je to učinio nakon što je predsjedniku Vučiću uručio izveštaj Evropske komisije u Srbiji za 2024. godinu. Predsjednik je ocenio da je izveštaj korektno sačinjen uz napomenu da Srbija u odnosu na Brisel različito gleda na pojedina pitanja. Konstatovao je da su pojedine primedbe, kao što su postojanje VD statusa rukovodilaca u javnim preduzećima i neučestvovanje u Svetskoj trgovinskoj organizaciji, a koje su navedene u izveštaju, činjenično tačne. Ambasador je poručio da je sada trenutak da Srbija ubrza reforme i pošalje poruku o strateškom pravcu kretanja. Da su pristupni pregovori na vrhu agende nove Evropske komisije, podvukao je ambasador koji proces proširenja Evropske unije opisuje ne samo kao cilj, već i geopolitički imperativ. Dva kriterijuma izdvaja kao ključne za napredak Srbije na evropskom putu. Kao što znamo, napredak u vladavini prava i normalizaciji odnosa sa Prištinom će odlučivati o ukupnom tempu pregovora i to će otključati otvaranje novih klastera. U izveštaju se konstatuje da je tempo reformi u Srbiji bio usporen, između ostalog i zbog vanrednih parlamentarnih izbora. U godišnjem izveštaju Evropske komisije četvrti put stoji preporuka o otvaranju klastera 3. Ambasador je, pored ostalog, pozdravio napredak u oblastima ekonomije, statistike, zaštite životne sredine, regionalne politike, pravde i upravljanja migracionim tokovima. Da je pred Srbijom težak i veliki posao u sprovođenju reformi, napominje predsednik. Mi jesmo na evropskom putu, Evropska unija je naš najveći spoljno-trgovinski partner i mi smo sebi zadali za cilj da do 27. ispunimo sve obaveze kroz agendu rasta i reformsku agendu, bez obzira na to hoćemo li biti član ili ne. To da vam obećam da ćemo da budemo član ne mogu, ne može niko da vam obeća, ali da možemo da ispunimo gotovo sve ove kriterijume možemo. Međutim, politička gledišta Beograda i Brisela nisu po svim pitanjima sasvim ista, istaknuto je na konferenciji. Imamo određene razlike po pitanju viđenja, ali nije to ovde posebno precizirano, isticano oko Kosova, pri čemu takođe smatramo da je dijalog jedino rešenje kako se može doći do kompromisa na bilo koji način i mislimo da je to veoma važno za budućnost ove zemlje. Ostaje ovo pitanje oko usaglašavanja sa spoljnopolitičkim merama. Tu postoje razlike, pa ćemo da vidimo dalje kako će stvari da se kreću. Kada je reč o spoljnoj i bezbednosnoj politici, očekujemo progresivno usklađivanje sa merama koje je Evropska unija usvojila, ali isto tako želim da pohvalim Srbiju za finansijsku i humanitarnu pomoć Ukrajini i učešće u mirovnim misijama. Ambasador ističe da je u prethodnih 10 godina Evropska unija Srbiji bespovratno dala 4 milijarde evra, a u okviru plana rasta za Zapadni Balkan kroz grantove i kredite predviđena je podrška od još 1,586 miliona evra. Srpska delegacija na čelu sa premijerom Milošem Vučevićem boravi u zvaničnoj poseti Kini. Nakon razgovora sa čelnicima kompanije Mint, Vučević će posetiti Međunarodni sajam uvoza na kojem učestvuje Srbija, a očekuje ga i sastanak sa kineskim premijerom. U Šangaju je Aleksandra Popović. Sutra u Šangaju počinje Međunarodni sajam uvoza koji je 2018. godine pokrenut na ličnu inicijativu predsjednika Kine Xi Jinpinga. Ovaj sajam se smatra ulaznim vratima na kinesko tržište jer je najveći te vrste u Narodnoj republici Kini i predstavljaju se svetske kompanije koje žele svoje proizvode i usluge da plasiraju na kineskom tržištu. Sam sajam podržavaju Svetska trgovinska organizacija i Ujedinjene nacije. Srbija će imati svoj nacionalni paviljon i predstavit će se preko 20 privrednika iz naše zemlje. Sutra će nacionalni paviljon Srbije otvoriti premijer Miloš Vučević. On se prethodnih dana u Šangaju sreo i sa predstavnicima privatne kompanije Mint, koja je najavila dalje ulaganja u našu zemlju, u Inđiju i Beograd. Inače, imaju sjajne iskustva, kako je rekao predsednik kompanije iz Srbije, jer su već imali ulaganja u Loznicu
i Šabac. Naš premijer Miloš Vučević ovdje je razgovarao i sa lokalnim vlastima, inače uz Ministarstvo trgovine Narodne Republike Kine. Grand Šangaj je jedan od organizatora ovog velikog međunarodnog sajma. Složili su se da je važno intenzivirati dalju saradnju s svim aspektima, a da će tome, kako je rekao premijer, doprineti uvođenje još jedne direktne aviolinije između Srbije i Narodne Republike Kine, i to u januaru mesecu, kad bi trebalo da krenu direktni letovi iz Beograda za Šangaj. Pre samog otvaranja sajma, koje je zakazano za sutra, Miloš Vučević će večeras prisustvovati svečanoj večeri lidera koju priređuje kineski premijer Li Jiang. Za Radio Televiziju Vojvodine iz Šangaja, Aleksandra Popović. Naša zemlja zagreva se više i brže od globalnog proseka, i to za 1,8 stepeni Celzijusa, a leti za čak 2,6 stepeni. Procene su da će Srbiji u narednoj deceniji biti neophodno 9,5 milijardi evra za zaštitu stanovništva od negativnog uticaja klimatskih promjena. To je samo deo zabrinjavajućih podataka iznetih na dijalogu o klimatskim promjenama u organizaciji Ministarstva zaštite životne sredine i Ujedinjenih nacija. Zvanično, prethodna godina u Srbiji bila je najtoplija, ali će ova godina po svim parametrima nadmašiti. Od 2000. godine minimalne materijalne štete i gubici nastali kao posljedica ekstremnih vremenskih uslova procijenjene su na skoro 7 milijardi evra, od čega su suše i visoke temperature uticali za više od 70% šteta. Drugi uzročnik su poplave zabeležene prošle godine u 82 opštine, a svi pamtimo i superćelijsku oluju u julu 2023. Imajući sve u vidu, Ministarstvo zaštite životne sredine napravilo je program prilagođavanja na izmenjene klimatske uslove za period do 2030. godine. Definisali smo 25 prioritetnih mera prilagođavanja koje su neophodne da bismo umanjili buduće gubitke i unapredili spremnost društva na klimatske rizike. Poseban akcenat stavljen je na sektor poljoprivrede, gde su štete u prethodnim godinama bile izuzetno visoke. Osim toga, cilj je da do 2030. godine skoro svaki drugi megavat struje bude proizveden iz obnovljivih izvora energije. Do sada je oko 30.000 domaćinstava dobilo subvencije kroz javne pozive, a do kraja 2027. sanirat ćemo ukupno više od 70.000 domaćinstava. Unapređenjem zakonskog okvira stvorili smo uslove za investicije u obnovljive izvore energije. Joksimović dodaje i da je već otvoren stručni dijalog o mirnodopskoj primjeni nuklearne energije. Kako je rekla, do kraja ove godine trebalo bi da se ukine moratorijum na gradnju nuklearnih elektrana. Beogradski nadbiskup Ladislav Nemet imenovan je za kardinala. Kako je rekao danas, njegovo imenovanje za prvog kardinala u istoriji Katoličke crkve u Srbiji ogromno je priznanje celom društvu. Nemet ocenjuje i da je Papa Franja pokazao ogromno poštovanje prema Srbiji, jer je pismo imenovanja za kardinala napisao na srpskom jeziku na ćirilici. Moje imenovanje je prema meni ogromno priznanje celom društvu u Srbiji. Papa Franjo je ovim činom pokazao da veruje u miran suživot različitih kultura i religija u Republici. On veruje u mogućnost dijaloga među svim stanovnicima ove divne zemlje, a u isto vreme i u mogućnost dobrih odnosa sa pravoslavnom crkvom, posebno u Srbiji, ali i šire. Na teniskom turniru iz serije 250 pod nazivom Beograd Open Srbija danas ima tri predstavnika. U košarkaškoj ABA ligi danas su na programu još 4 meča, nakon kojih će biti završeno 7. kolo. Danas će biti kompletirano 14. kolo fudbalske super lige. U toku je utakmica između Lučanske mladosti i Spartaka, evo i ostalih parova tekuće kola. Od 18.30 sastaće se Čukarički i Železničar, odnosno Jedinstvo iz Uba i OFK Beograd. Tokom vikenda Partizan je savladao TSC, Crvena zvezda je bila bolja od Vojvodine, Kragujevački Radnički od Napretka, dok su Triumfi upisali i Novi Pazar nad IMT-om i Niški Radnički na gostovanju protiv Tekstilca. Sutra ujutru hladno, u slab mraz, tokom dana sunčano. Najviša temperatura 15 stepeni.
Sutra ujutru slab mraz u mnogim mestima i ređe pojava magle na zapadu i jugu zemlje. U toku dana pretežno sunčano. Vetar slab istočnog pravca. Na jugu Banata duvaće umerena košava. Najniža temperatura minus 4 stepena, najviša dnevna od 12. do 15. podeljka, koliko će biti izmereno u Kragujevcu. Uveče suvo i hladno. Evo prognoze i za naredne dane. U sredu par stepeni toplije uz jutarnji mraz. Najviša dnevna temperatura 16 stepeni. Prema današnjem vremenskom izveštaju do kraja ove sedmice suvo vreme, uz hladna jutra, ali i duže sunčane intervale tokom dana. Poštovani gledalci, toliko u dnevniku RTV-a. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.